Loše vremenske prilike ovoga puta nisu spriječile sportiste da budu dio ove manifestacije i time pokažu ljubav prema sportu i zdravom životu. Koorganizator drugog plivačkog međunarodnog maratona Miodrag Hrnjezljumo kaže da je maraton okupio oko 100 takmičara iz 7 zemalja. Ovdje su došli ljudi iz Holandije, iz Kanade, iz Italije, iz Rusije, došla djeca da plivaju ovdje, Makedonije, Mađarske, Srbije, naravno najveći broj plivača, Crne Gore. Neki su imali tehničkih problema da dođu, ali mi smo premašili magičnu, u drugom maratonu mi smo premašili magičnu cifru od 100 učesnika. Ovo je bila vrlo zahtjevna i teška trka zbog talasa. Temperatura je idealna. Pokušavao sam brže da plivam. U posljednja 2,5 kruga sam ostvario značajnu prednost i pobjedio. Prošlogodišnjeg pobjednika maratona Tamaša Farkaša, koji je ove godine osvojio drugo mjesto, Smith poznaje sa prethodnih međunarodnih takmičenja. Farkaš ističe da je ove godine bilo mnogo teže doći do cilja. Vreme nije bilo sa nama, talasi su bili ogromne, kvarili su mi tehniku, nisam baš mogao da dam svoj maksimum. U toku maratona održana je dječja trka na 50 metara, kao i trke zadovoljstva na 300, 500, 1000 i 1500 metara. Organizator plivačkog maratona je opština Bileća, a koorganizator zavičajni klub Osvit iz Bileće.